Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore. Galenika Fitofarmacija preporučuje. Zasadi jabuke se u zavisnosti od sortimenta nalaze u fenofazama od roze pupoljka do početka cvetanja. Ovo su izuzetno osjetljive fenofaze kada je moguće doći do infekcije venturije, čađave pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke, ekonomski praktično najštetnijeg oboljenja koje se javlja u zasadima jabuke. Zbog toga je neophodno pre najavljenih padavina obaviti preventivni tretman, jer da podsjetimo naše poljoprivredne proizvođače, borba protiv venturije se dobija samo preventivnim tretmanima i nedozvoljavanjem bilo kog procenta ostvarenja infekcije. Za ovaj period preporučujemo kombinaciju mankogala i pehara. Mankogal svi dobro znaju naši poljoprivredni proizvođači, kontaktni preparat sa izuzetnim karakteristikama, a pehar dodajemo zbog povećanja efikasnosti i zbog boljeg delovanja na niskim temperaturama, obzirom da su još uvek noći praćene niskim temperaturama. Takođe, u ovoj fenofazi veoma je važno početi sa merama suzbijanja pepelnice, i za ovaj period preporučujemo korišćenje dva fungicida u zavisnosti od osetljivosti sortimenta koji je pristan u zasadu. Ukoliko preovladava ajdared, na primjer, kao izuzetno osetljiva sorta na prouzrokovača pepelnice, preporučujemo korišćenje preparata Lunar. Prema poslednjim analizama dozrelosti peritecija, odnosno prezimljavajućih formi venturije u opalom lišću, imamo podatke da je dozrelost askusa preko 20%, što znači da će sa prvim padavinama doći do oslobađanja askospora, koje su praktično nosioci infekcije čađave pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke. Zbog toga je neobično važno da su u ovim osetljivim fenofazama, jer znamo da venturija napada sve praktično zelene organe biljke, da oni budu preventivno zaštićeni kako ne bi došlo do nastanka primarnih infekcija. Naime, ukoliko se uspešno tokom primarnog perioda izbacivanja askospora, koji uglavnom traje između 60 i 80 dana na našem području, uspešno zaštitimo i nemamo ni jedan procenat zaraze bilo na lišću ili plodovima, nećemo imati ni sekundarni krug infekcija tokom leta i na taj način ćemo biti komforniji u zaštiti zasada od drugih prouzrokovača bolesti i štetnih insekata tokom drugog dela vegetacije. U fenofazama cvetanja preporučujemo korišćenje Foligal Bor 150. Mikroelement bor veoma povoljno utiče na procese cvetanja i zametanja plodova. Zbog toga treba iskoristiti ovakve fenofaze da se zametne što veći broj plodova. Znači, da ponovimo kombinaciju za ovu nedelju: mankogal, pehar, lunar, foligal bor 150. Sve koštičave voćne vrste, računajući kajsiju, breskvu, trešnju, višnju, šljivu, u ovom periodu se nalaze u fenofazama cvetanja ili ranog precvetavanja. Izuzetno osetljiva faza na nastanak monilioza. Zbog toga pre najavljenih padavina treba preventivno zaštititi pre svega generativne organe, znači cvet, od ovog prouzrokovača koji može da dovede do 100% šteta. Naime, našim proizvođačima su posebno poznati minimalni uslovi, naravno klimatski uslovi, kada se tiče dužine vlaženja i potrebne temperature za nastanak infekcije. Zbog toga bilo koja količina padavine ili bilo koja dužina vlaženja lista, ukoliko nemamo depozit fungicida, može da dovede do velikih šteta. Zbog toga preporučujemo da poljoprivredni proizvođači u svakom slučaju izvedu preventivni tretman koristići jedan od dobro proverenih i poznatih fungicida iz palete Galenike Fitofarmacije, kao što su Neon, Galofungin T ili Akord. Svi ovi fungicidi su zaista visoko efikasni i poljoprivredni proizvođači znaju da mogu imati puno poverenje u njih. Za pospešivanje oplodnje i za povećanje broja zametnutih plodova kod koštičavih voćnih vrsta, u ovom periodu takođe treba primeniti i đubrivo Foligal Bor 150, koji ima sve ove napred
nabrojane uticaje na korčičevo voće. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.